Dobro vam večer, gledate centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Aida Spahić, a ovo su Vijesti dan. Danas u Sarajevu sastanak četvorke. U OBN Info saznajte šta je dogovoreno. Izgradnja mosta kod Svilaja mogla bi početi već u junu. Svijet sa nestrpljenjem očekuje novog papu. U Vatikanu i dalje zasjeda 115 kardinala. Snijeg i poledica okovali Evropu. I u Bosni i Hercegovini za sutra najavljena susnježica. U Sarajevu je danas održan sastanak lidera stranaka parlamentarne većine u Federaciji Bosne i Hercegovine. Domaćin sastanka bio je Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine, a osim njega sastanku su prisustvovali Zlatko Lagumđija, predsjednik SDP-a, Božo Ljubić, predsjednik HDZ-a 1990 i Fahrudin Radončić, predsjednik Saveza za bolju budućnost Bosne i Hercegovine. Teme sastanka trebale su biti provođenje presude Sejdić-Finci te funkcioniranje izvršne vlasti u federaciji. S obzirom da je sastanak završen prije nekih 10 do 15 minuta, a naša ekipa je na terenu, kontaktirali smo našu novinarku Merisu Turković koja je na licu mjesta. Merisa, dobroveče. Dobroveče i da tebi i svim gledateljima OBN televizije. Dakle, sastanak je završen prije nekih 10-15 minuta. Da, sastanak je trajao 4 sata. A konkretnog dogovora, kao što smo mogli očekivati, nije bilo. Da li je išta dogovoreno kada je u pitanju provođenje presude Sejdić-Finci? Dakle, lideri stranaka četvorke HDZ-a, 1990 SDP-a, SBB-a i HDZ-a BiH tačno su razlučili oko čega se ne mogu dogovoriti. Dakle, predstavnici lideri stranaka SDP-a i SBB-a BiH ne prihvataju 2 izborne jedinice, a 2 HDZ-a ne prihvataju 12 izbornih jedinica, dakle nisu uspjeli složiti oko elektorskog sistema. Nakon čega su lideri 2 HDZ-a, gospodinu Fahrudinu Radončiću i Zlatko Lagumđiji predstavili potpuno novi model koji predstavlja 10 izbornih jedinica. Taj model predstavlja 3 principa. Prvi je jasna eliminacija presude i potpuna eliminacija presude Sejdić-Finci. Drugi princip je da jedan narod drugom ne bira predstavnike i treće je da ono što je dogovoreno bude uvršteno u Ustav. Možemo li dakle zaključiti da se agonija i dalje nastavlja? Da li su dogovorili barem naredni sastanak? Naredni sastanak nije dogovoren. Kako je lider SDP-a Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumđija rekao, ne želi da daje ikakve rokove. U narednih 7 do 15 dana rekao je da će sa novim modelom kojim je danas predstavljen biti upoznati njihove kolege kao i predstavnici Evropske komisije za koje kažu da su neophodni da učestvuju u ovakvim sastancima kada se donose ovako ključni bitni segment za našu državu. Bilo je najavljeno i da će se govoriti o funkcioniranju izvršne vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Da li je to spominjano? Naravno da je spominjano, Aida, ali dogovoreno je da se u narednih nekoliko, dogovoreno je dakle samo dinamika kojom bi se u narednih nekoliko dana trebali dogovoriti detalje šta činiti dalje. Lider SDP-a je rekao ukoliko se u narednih 10 do 15 dana nastavi ovakva blokada, da će oni istupiti iz vlasti. Marisa, hvala ti puno za ovo javljanje. Svakako o ovome ćemo govoriti i sutra u toku dana. Dakle, sapunica zvana Federacija Bosne i Hercegovine nastavlja se dalje. A ministar komunikacije i prometa Bosne i Hercegovine, Damir Hadžić, je danas se u Sarajevu sastao sa ministrom pomorstva, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske, Sinišom Hajdašom Dončićem, kako bi razgovarali o zajedničkim infrastrukturnim projektima dviju zemalja. U prvom se redu na sastanku govorilo o izgradnji mostova, mostu Svilaj preko rijeke Save i mostu u Gradišci, o kojima se u proteklim mjesecima zaista dosta govorilo. Ministri su nakon održanog sastanka istakli zadovoljstvo razgovorima. Ministar Hadžić je najavio kako će ponude za izbor izvođača radova na izgradnji međudržavnog mosta kod Svilaja biti otvorene 18. marta, te da bi izgradnja mogla početi već u junu ove godine. Dvije prve teme koje smo otvorili i uspješno ih apsolvirali su bili izgradnja međudržavnog mosta preko rijeke Save kod Svilaja, u kojem vi znate i dali smo nekoliko informacija. Imali smo dosta problema koji se tiču izbora izvođača, radova, obustavljenog postupka, otvaranja novog postupka i evo očekujemo da 18. budu ovog mjeseca otvorene ponude, čime ćemo stvoriti potrebne preduslove da tamo nekad do 6. mjeseca i praktično uđemo u realizaciju gradnje mosta
na Savi, dakle mosta na Svilaju, i uvjereni, a obzirom da imamo obezbijeđena sredstva i od strane, dakle, Republike Hrvatske i od strane Bosne i Hercegovine, da zaista na, eto, privedemo dugogodišnji posao, počnemo privoditi kraju, odnosno uđemo u njegovu implementaciju. Ministar Hadžić je također istakao kako je most u Gradišci vrlo značajan jer se nalazi na jednom od dva granična prijelaza preko kojih će se odvijati izvoz robe u Hrvatsku nakon što ona uđe u Evropsku uniju 1. jula. Ministar Hrvatske Hajdaš Dončić je dodao kako će vrlo brzo, za 3 do 4 sedmice, biti izdata građevinska dozvola za gradnju mosta u Gradišci, ali i da je potrebno uraditi reviziju projekta i uključiti pristupne ceste, što znači da gradnja može krenuti najranije početkom sljedeće godine. Svaki od ovih projekata je hrvatska strana, dakle, delegirala jednu osobu, i to na razini predsjednika uprave tog trgovačkog društva ili poduzeća, kako bi već sada, dakle, prevenirali, to jest otklonili bilo kakve moguće nedostatke ili šumove u komunikaciji oko izgradnje ova dva infrastrukturna projekta, a to je most Svilaj koji će postati i sastavni dio, reći ću, mreže, TNT mreže, osnovne mreže Europske unije, dakle od 2020. do 2030. a isto tako i mostu Gradišci. Ministar Hadžić je na kraju naveo kako je ovom prilikom naša zemlja još jednom dobila podršku susjedne Hrvatske kada je riječ o preuzimanju kontrole nad BH nebom, te da bi Bosna i Hercegovina taj posao trebala završiti do kraja aprila 2014. godine. Glasovima poslanika vladajuće koalicije, Narodna skupština Republike Srpske izabrala je Željku Cvijanović za novu premijerku tog entiteta i potvrdila sastav kabineta koji je predložila. U odnosu na vladu Aleksandra Džombića u novoimenovanoj vladi Republike Srpske došlo je do promjene 6 ministara. Prvi put u vladi Republike Srpske je i 6 žena. Ispoštovana je nacionalna zastupljenost, te su 5 resora zastupljeni Bošnjaci, a u 3 Hrvati. Bićemo vlada otvorena za sve regionalne inicijative, kao i za saradnju sa evropskim i neevropskim regijama. Vlada će svojim radom doprinositi jačanju demokratskog ambijenta u Republici Srpskoj, koji će biti lišena diskriminacije po bilo kojem osnovu. Naš cilj je društvo u kojem se poštuju ljudska prava i slobode. Ovo su trajne pretpostavke opredjeljenja, dakle politički okvir za ponašanje i postupanje vlade, očuvanje ustavnih nadležnosti i kapaciteta Republike, Evropska unija kao cilj, demokratski ambijent, regionalna saradnja i otvorenost prema svijetu i na Ustavu zasnovana interakcija sa ostalim nivoima vlasti u BiH. U novoj vladi Republike Srpske zastupljena su 3 Hrvata i nema razloga da klub Hrvata pokrene pitanje vitalnog nacionalnog interesa, potvrdio je danas Josip Jerković, predsjedavajući ovog kluba u Vijeću naroda Republike Srpske. Jerković je ovo potvrdio nakon sjednice kluba na kojoj je razmatrana sinoćnja odluka o izboru nove vlade. Također i klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske potvrdio je izbor nove vlade, što znači da ona izvanično može stupiti na dužnost. Nova vlada će raditi u restriktivnim budžetskim i financijskim uslovima, stoga su stabilnost institucija i financijska održivost sistema u centru svih aktivnosti vlade i njen primarni cilj. Danas u poslijepodnevnim satima izvršena i primopredaja dužnosti stare i nove.